Mere koje su uvedene su nužne jer je virus toliko u cirkulaciji da je sve više zaraženih ljudi koji su poštovali sve mere, a ipak su se inficirali, izjavio dr. Predrag Kon. I drugi faktori doveli su do naglog skoka broja obolelih. Jedan od razloga porasta broja zaraženih, kao što smo vidjeli u Zapadnoj Evropi i Velikoj Britaniji, jeste pojava invazivne britanske varijante virusa, koja se spušta i prema mlađoj populaciji. Ono što zabrinjava jeste činjenica da se brže prenosi i izaziva ozbiljnija obolenja. Za 5 dana primjene strožih mera ne može se očekivati neki epohalan rezultat, izjavio je dr. Miomir Pelemiš i dodao da su one morale da budu usvojene mnogo ranije. Ipak, njihovim doslednim sprovođenjem mogu se očekivati optimističniji rezultati. Kad će ovo se završiti, to ne zna niko. Ali ako mi nastavimo ovim tempom vakcinacije, ako poštujemo mere prevencije, a imamo sve mogućnosti da to uradimo, mi bi do polovine maja mogli da računamo da smo vakcinisali dovoljno ljudi i da smo na nekom sigurnijem terenu da možemo slobodnije da se krećemo. Pelemiš je upozorio na to da je proces vakcinacije ugrožen zbog svakodnevnog porasta broja inficiranih, što je bio glavni razlog za pooštravanje mera. Deca nisu uključena u imunizaciju protiv COVID-19, zbog čega je neargumentovano tvrditi da će ona biti oduzimana roditeljima ako ih ne vakcinišu. Stoji između ostalog u saopštenju Ministarstva za rad, zapošljavanje i boračka pitanja, koje je demantovalo navode iz objava na društvenim mrežama.